Dobrodošli na kanal Životna sila. Zeolit, vrhunski čistač tela. Zeolit je vulkanski mineral koji može duboko da promeni vaše zdravlje. I to nikako nije preterivanje. Sve veći naučni dokazi pokazuju da zeolit može da pruži koristi koje vam mogu promeniti život, od detoksikacije do jačanja vašeg imunološkog sistema. Zeolit je također jedina supstanca na svetu koja može efikasno da očisti širok spektar toksina iz vašeg tela. Da bismo vam dali bolju predstavu o tome koliko je zeolit moćan, evo šest najboljih zdravstvenih prednosti uzimanja visokokvalitetnog suplementa zeolita, a sve je podržano naukom. Veoma efikasan čistač otrova i teških metala iz tela. Alkalizuje telo, najviše bubrege. Jača imuni sistem i štiti ga. Podržava zdrava creva tako što ojačava zid creva. Poboljšava raspoloženje čišćenjem toksina koji utiču na raspoloženje. Čisti štetne bakterije, viruse i gljivice.